Da li je na pomolu novi skandal u Ministarstvu inostranih poslova? Ministar savjetnik Šaban Forić svim ambasadama i konzulatima Bosne i Hercegovine u svijetu poslao je dopis u kojem poziva osoblje da aktivno učestvuje u registraciji birača van BiH. Ovakva instrukcija na tragu je aktivne mobilizacije bošnjačke dijaspore, posebno u zemljama Zapadne Europe, pred opšte izbore u Bosni i Hercegovini. To za RTRS kaže ambasador BiH u Grčkoj Milica Ristović-Krstić, kojoj je instrukcija stigla. Instrukcija ministra savjetnika Šabana Forića, čovjeka od povjerenja Bisere Turković, distribuirana BiH ambasadama i konzulatima širom svijeta, otvorila je pitanje da li je posao zaposlenih u diplomatsko-konzularnim predstavništvima da se bave izbornim procesom. Molim da proslijedite svim zaposlenim u MIP-u i DKP-u BiH obavještenje o edukaciju o načinu elektronskog prijavljivanja birača van BiH. Nije samo ambasada primila taj mail, primili su svi zaposleni. Dakle, za slučaj da apsolutno niko nije ostao neinformisan o tome da treba da se, dakle, svi zaposleni u DKP-ima, u diplomatsko-konzularnoj mreži Bosne i Hercegovine, na neki način aktivno uključe u izborni proces. Uključivanje osoblja u diplomatsko-konzularnim predstavništvima u izborni proces omogućila je Centralna izborna komisija, koja je za 28. april najavila online konferenciju na tu temu. Ristović-Krstić kaže da je to prvi put da CIK organizuje takvu vrstu obuke. Ističe da Grčka nije zanimljiva kada su u pitanju izbori jer je malobrojna dijaspora, ali instrukcija koju su dobili stigla je u sve ambasade i konzulate. Mi kao zemlja nismo zanimljive, ali su zanimljive Njemačka, zemlje Skandinavije, Holandija, Danska i tako dalje, gdje znači će ove instrukcije sigurno biti vrlo značajne u smislu okupljanja bošnjačke dijaspore. Tako da sve ovo upućuje na to da se SDA, kojoj ministrica pripada, vrlo ozbiljno priprema za predstojeće izbore. To potvrđuje lider SDA Bakir Izetbegović, koji je u Beču 26. marta rekao: "Nisu važni izbori u federaciji. Glasajte vi koji ste iz Republike Srpske." Dan kasnije iz Salzburga poručio je: "Glasajte u Republici Srpskoj. Tu se vodi odsudna bitka za BiH." Nastavak tih aktivnosti je sastanak Bisere Turković sa članovima Centralne izborne komisije na temu glasanje BiH državljana u DKP-ovima. Jasno je da joj trebaju ta predstavništva radi osiguravanja glasova iz inostranstva koje će lično ona da štrihira i tako na taj način ponovo otme Hrvatima hrvatskog člana predsjedništva, a očito rade na tome da obezbede otimanje i Srbima srpskog člana predsjedništva, što im mi itekako nećemo dozvoliti. Tokom sada već propalih pregovora o izbornoj reformi mnogo se govorilo o integritetu izbora. Kada su vladajuće stranke iz Srpske poručile da nema poštenih izbora, sve dok iz inostranstva stižu vreće sa glasovima, pobornici integriteta izbornog procesa su ućutali. S obzirom na agresivnu kampanju na registraciji birača u bošnjačkoj dijaspori, SDA ozbiljno računa na glasove iz vreća za izbore u Srpskoj.